Opredeljenje vlada je nesumnjivo i institucija Republike Srpske, ja garantujem za uspjeh toga, sada mi ulazimo. Jeste da će biti javna licitacija vezano za prodaju ove imovine, ali ja ovdje želim jasno da kažem, ovu imovinu će kupiti vlada Republike Srpske. Vlada Republike Srpske nije kupila Raup, kako je to predsjednik obećao prije skoro godinu i po dana, već ga je Poreska uprava Republike Srpske krajem avgusta prošle godine prodala ruskim partnerima, koji su najavljeni kao spasioci Raupa. Obećali su izmirenje svih dugova prema radnicima, pokretanje proizvodnje, zapošljavanje svih radnika Raupa, pa čak i otvaranje novih radnih mjesta, stipendiranje studenata, elektrotehnike i mašinstva. Do danas dugovanja su isplaćena samo dijelu radnika jer nije doteklo novca za sve. Od 200 radnika, na šta je spao gigant koji je nekad zapošljavao hiljade, posao u novoj rusko-srpskoj firmi Elektroinženjering dobilo je njih 30 i to na poslovima obezbjeđenja i održavanja mašina. Ostali radnici, njih 171, dobili su otkaz i to od direktora bivšeg Raupa koji, vjerovali ili ne, još postoji na papiru. Radnici ne prihvataju otkaze dok im se ne izmire dugovanja i sve što ih sleduje po zakonu. Niko od radnika, sigurno vam kažem, neće doći da podigne svoju radničku knjižicu gdje stoji isto to na oglasnoj tabli. Da dođe da se podigne radnička knjižica i neće niko podići, svi ćemo čekati šta će odlučiti država. Koliko god naivno zvuči, ali radnici još vjeruju obećanjima vlade Srpske. Iako se od obećanja ne živi, hvataju se za slamku spasa, a jednu takvu slamku prošle sedmice pružila im je premijer Cvijanović. Doći do upošljavanja. Zašto bi ja prestala da vodim računa o ljudima koji su bili u rasklopu na prvom? Ja sam ovdje sa predsjednikom Dodikom kao njegov šef kabineta dolazila bezbroj puta da razgovaramo sa ljudima i da čitam njihova pisma koja su slali. Dakle, ja sam taj zadatak provela do kraja. Uradili smo što smo mogli da uradimo, to je politika SNSD-a, da se očuvaju radna mjesta. Bivši radnici Raupa sada sanjaju i o stečaju, kako bi na taj način namirili svoja potraživanja. Ali šta da ide u stečaj? Pokretna i nepokretna imovina je prodata drugom vlasniku i od Raupa su ostali samo bivši radnici, a njih valjda ne mogu prodati kao stečajnu masu za naplatu duga. Ali ko zna, možda i mogu. Premijer Srpske i onako kaže da sve što novinari kažu nije tačno. Ja se sjećam nekad kad sam odrastala, kad dođem kući, onda pitam oca, jel to tako? On kaže tako je zato što piše u novinama. Danas ja kad dolazim kući s poslom, penzioner mene priupita, jel to tako, ja kažem nije, zato što novinari kažu da jeste, znači sad je situacija drugačija.